Reče Gospod, ako oprostite ljudima sagrešenja njihova, oprostit će i vama Otac vaš nebeski. Ako li ne oprostite ljudima sagrešenja njihova, ni Otac vaš neće oprostiti vama sagrešenja vaša. A kad postite, ne budite sumorni kao licemjeri, jer oni natmuruju lice svoje da se pokažu ljudima kako poste. Zaista vam kažem, primili su platu svoju. A ti, kada postiš, namaži glavu svoju i lice svoje umi, da te ne vide ljudi gde postiš, nego Otac tvoj koji je u tajnosti, i Otac tvoj koji vidi tajno, uzvratit će tebi javno. Ne sabirajte sebi blaga na zemlji, gdje moljac iz rđa kvari i gdje lopovi potkopavaju i kradu, nego sabirajte sebi blaga na nebu, gdje ni moljac ni rđa ne kvari i gdje lopovi ne potkopavaju i ne kradu. Jer gdje je blago vaše, ondje će biti srce vaše. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, evo nas, draga braćo i sestre, u četvrtoj pripremnoj nedelji pred veliki časni post. Kao što znamo, u jednoj kalendarskoj godini imamo 4 veća posta, a samo pred ovaj veliki časni vaskršnji post naša Sveta Crkva nas priprema za podvig posta, i to na 4 nedelje prije samog početka posta. A te pripremne nedelje, kao što znate, su nedelja Mitara i Fariseja, nedelja bludnoga sina, mesopusna i siropusna nedelja. Ova nedelja u kojoj se sada nalazimo je 4. pripremna nedelja, nedelja praštanja ili nedelja siropusna, gdje slušamo riječi svetog apostola i evanđelista Mateja, gdje je Gospod besedu na gori, gdje Gospod između ostalo kaže kako treba da je držanje nas hrišćana u vreme posta. I on kaže, kada postite, ne budite žalosni, ne budite tužni kao licemjeri koji nagrđuju lica svoja da ih vide ljudi da poste. Zaista vam kažem, primili su platu svoju. A ti kada postiš, namaži glavu svoju i lice svoje umi, da te ne vide ljudi da postiš, i Otac tvoj koji je u tajnosti uzvratit će tebi javno. Prije nego što krenemo sa postom, draga braćo i sestre, naša Sveta Crkva nam govori i preporučuje da se izmirimo sa svima onima i da praštamo jedni drugima. Jer kaže Gospod na početku ovoga svetoga evanđelja, ako oprostite ljudima sagrešenja njihova, i Otac vaš nebeski oprostit će vama sagrešenja vaša. A ako ljudima ne oprostite sagrešenja njihova, ni Otac vaš nebeski neće oprostiti vama sagrešenja vaša. A najbolji primjer praštanja, draga braćo i sestre, daje nam sam Gospod Isus Hristos na krstu prikovan, kada se moli za svoje neprijatelje, kada kaže oprosti Oče, jer ne znaju šta rade. Post i molitva su dva krila, kako kažu sveti oci i učitelji crkve, dva krila sa kojim se hrišćanin uzdiže iznad ove grešne zemlje, iznad svih grijehova i slabosti. Zato treba da postimo i da se Bogu molimo, i što je najvažnije, da dolazimo u crkvu Božiju, da se sjedinjujemo sa Gospodom Hristom kroz svetu tajnu pričešća i učešća u svetoj liturgiji. Jer Gospod kaže, ko ne jede moje tijelo i ne pije moju krv, on nema zajednicu sa mnom. I opet Gospod na drugom mjestu govori na tajnoj večeri, na veliki četvrtak svojim svetim učenicima i apostolima, kada kaže, novu vam zapovijest dajem,
da ljubite jedan drugoga baš kao što ja vas ljubim. Po tome će poznati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi među sobom. Ta zapovijest Hristova upućena i nama ovdje, sada, draga braćo i sestre, da imamo ljubavi jedni među drugima i da uvijek praštamo jedni drugima, da bi nama Gospod Bog oprostio. I prije nego što krenemo sa postom, draga braćo i sestre, da oprostimo jedni drugima i da uvijek budemo na putu Hristovome. Sveti apostol Pavle kaže, ostaje vjera, nada i ljubav. Ovo troje, od njih je najveća ljubav. Zato molimo se Gospodu na početku ovoga velikoga i značajnoga vaskršnjega posta da odagna iz srca naših sve što je nevaljalo i kako kaže opet sveti apostol Pavle, da se utvrde srca naša u svetinji pred Gospodom. Zato neka bude srećan i Bogom blagosloven početak ovoga velikoga vaskršnjega posta i da dočekamo praznik nad praznicima, vaskrsenje Hrista Boga našega i da svi zajedno pjevamo Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt uništi i svima u grobovima život darova. Hristos vaskrse!